Tehnička škola Pirot je osvojila drugo mesto u ukupnom plasmanu na konkursu organizaciji delegacije Evropske unije u Srbiji. Ekipu čine učenici trećeg razreda Milan Stojanović, Andrija Manić i Aleksandar Panić. Njihov mentor je bio profesor Bojan Ćirić. Kao nagradu su osvojili putovanje. Obišli su Novi Sad, Budimpeštu i Ljubljanu. Tim tehničke škole Pirot je osvojio prvo mesto u konkurenciji 11 škola na republičkom takmičenju iz mehatronike i robotike, koje je održano 13. i 14. maja u Čačku. Učenici završnog razreda obrazovnog profila tehničar mehatronike Pavle Mitrović i Marko Vidanović dobili su nagrade, diplome, medalje i pehar. Njihovi mentori su profesori Nebojša Stojković i Dejan Aleksovski. U organizaciji Društva fizičara Srbije i Fizičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Tehnička škola Pirot je osvojila prvu i drugu nagradu iz fizike. Prvo mesto je osvojila učenica Milica Krstić, a drugu nagradu je osvojio Andrija Đurđić. Mentor učenika je Milorad Pop Krstić, profesor fizike.